Što se tiče rada sanitarne inspekcije za četvrti kvartal 2018. godine, ukupno je izvršeno 334 pregleda, od toga 305 redovnih, 5 kontrolna i 24 vanredna pregleda. Po mesecima gledano, u oktobru mesecu smo kontrolisali trgovine na malo hranom i predmetima opšte upotrebe, kolektivnu ishranu i bolnicu odeljenja visokog rizika. U novembru mesecu smo gledali vodosnabdevanje, znači neke izvorišta na teritoriji grada Pirota i neka seoska izvorišta. Zdravstvo, što se tiče zdravstva, tu smo imali dve akcije, jedna je bila za kontrolu higijene, a druga je bila za kontrolu sprovođenja zakona o zaštiti stanovništva od izloženosti duvanskom dimu. Zatim smo u novembru kontrolisali objekte za negu lica i tela, objekte koji prodaju predmete opšte upotrebe, odnosno kozmetiku, igračke i posuđe, i započeli smo sa kontrolom ugostiteljskih objekata koji organizuju doček nove godine sa uzimanjem briseva. U decembru mesecu smo nastavili sa kontrolom ugostiteljskih objekata. Uzeto je ukupno 49 brisa sa ruku i 243 brisa sa posuđa i pribora. Bilo je 3 neispravnih brisa ruku i 3 neispravnih brisa sa pribora. Zatim smo kontrolisali obdaništa i neke objekte za negu lica i tela. Ukupno je napisano 26 rešenja i naplaćeno je 5 mandatnih kazni i napisane su 2 prekršajne prijave u ovom zadnjem kvartalu.